Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, i upomenuli kod preminuše blagočestivoj veri, ispuni blagi se spasonosne molitve onima koji ovo lepo spremiše, spomen vrše, i daj da se živeći dobare koji molitvama prečiste vladitice naše Bogorodice i Djeve Marije, Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, ti spomen slavimo, i svi sveti tvoji, i blagosiljaši se će sve Isusa Hriste, Bože naš, i tebi slavu nosimo sa bespoženim tvojim ocem, presedi mi blag na tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Hriste Bože, blagoslovi tebi vinos i duhom tvoj sjatnici, da nije prisne u vijek i vjekov. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom tvojim svetim, sada sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu pomolim sino. Gospode pomiluj. Hriste Bože, blagoslovi tebi vinos i duhom tvoj sjatnici, da nije prisne u vijek i vjekov. Amin. Gospode Bože, prinosimo se ovdje stoli za Svetog Save prvog, na Riječkog srpskog, prosvetitelja i učitelja našega. Zagodavi na sljedeći čin Bože Hristu. Oni da se uče i oni koji uče. Svijati mučenici, te dobre stradače, spolace i vječnašencija, molite jako Gospodu, pomilovati sja duša naših. Sveti Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, i že propovjed Trojica jedinosušnaja. Isaije tvoj djeva i djevočevje, i rodi sina Emanuela, Boga že i čelovjeka, postupija njemu, Bože veličajuše djevo ublažaje. Hristos među nama. Ocu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvama Svjatog Save, arhijepiskopa srpskoga milostive, očisti množestva sogrešeni naših, i nije i prisno i vo vijeki vjekova. Molitvama Bogorodice milostive, očisti množestva sogrešeni naših. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti Tvoje i po množestvu štrot Tvojih očisti, bezakonija naša. Sada blagodat Svetoga Duha
Prenosilice Djeve Marije, sile časnog i dobrog Hrista Gospodnjega, sveti srpski prosvetitelja i naučitelja Simeona Mirotočivoga, svetitelja Save, čiji spomen slavimo Arsenija, Maksima, Vasilija, Ostoškog, Petra Cetinskog i pravedni Bogoroditelja Jakima i Jane i svih svjatih, da nas pomneži spasiš kao blagi čovekoljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, poštovani direktore, poštovani nastavnici, dragi braći i sestre, evo danas mi sveštenici ovdje služili smo svetu liturgiju u našem hramu. I danas ovo što ste vi osjetili, što ste doživjeli, donijeli smo vam blagoslov, blagoslov Božiji. To je blagoslov Duha Svetoga. Jer na svetu liturgiji uvek kada se sabiramo i uvek naša crkva proslavlja praznike tako što je liturgijski obeleženi. Na tom tajinstvu dešava se jedno veliko čudo, na nevidljiv način uvek naš Spasitelj, Gospod naš Isus Hristos dolazi i osvećuje nas i daje nam ono što mi nemamo u svetu, a to je blagodat i silu i energiju njegovu. Taj blagoslov i tu blagodat mi smo danas donijeli i Gospod je i ovde blagoslovio kroz ovo tajinstvo da doživite to i osjetite. Sveti Sava, koga puno volimo, koga slavimo, koji je naš ovako prvo jerar, koji je naš prosvetitelj, učitelj, na koga se ugledamo. On kao mali dečak zavoleo Hrista i počeo da se druži sa njime. Najveće družbe sa njime su bile upravo na svetim liturgijama, gdje ga on doživljavao i sa njim opštio i na taj način se približio njemu. Jedna stihira, baš koju smo jutro spevali, govori, kaže, kako je Hristos počeo da priča kroz Svetog Savu. I kako je kroz Svetog Savu, Hrista su dobili i naša pokolenja i naši narodi u našoj zemlji. Zato, draga braćo i sestre, kao parok ovde i kao nadležni sveštenik, imam jednu preporuku za vas, da od sada slavimo Svetog Savu liturgijski, da se tu susretnemo sa Hristom. Jer naš narod kaže, s kim si, onakav si. A zar ima išta lepše nego da budemo kao Hristos? A Hristos je savršen, jedini bez greha, jedini kroz Evanđelje koje nam je pokazao kako treba da se vladamo, kako treba da živimo. Kako da jednostavno živimo u ovom svetu koji je pun greha i koji je na neki način otkao od Gospoda. Radujem se što je Gospod ustojio da je ovog leta mi sveštenici ovdje budemo sa vama i da uživamo u ovoj blagodati sili i ovoj energiji u ovom lepom pojavu dece ovde u ovoj predivnoj školi i ono je zaista na predivnom mjestu. Neka Sveti Sava bude vaš zaštitnik, nek vam da radosti, neka bi i mi krenuli stopama njegovim i tako se približili Gospodu našem Isusu Hristu, koji je jedini, pravi i super čovjek, a i super Bog. Neka je slava Gospodu našem i neka bude u srcima našim. Nekom je sretno slava. Amin.